Prvi čovjek Pink televizije Željko Mitrović je ovog leta najavio dva realitija, osmu sezonu Elite koja je počela 7. septembra kao i Farmu 8 koja je trebalo da startuje 28. septembra. Međutim, direktor i vlasnik Pink Media Group sprema novo iznenađenje za publiku. Naime, umjesto 28. septembra Farma 8 će početi dan ranije sa početkom u 20 časova. Željko je letos pokazao kako će izgledati novo imanje, što je oduševilo publiku. Na novoj lokaciji, u potpuno novom ambijentu, sa novim izazovima i najnovim zadacima, uskoro počinje stara, dobro poznata Farma 8, pisalo je u snimku koju je Mitrović tada objavio. Septembarska Farma će svakako biti prava bitka za opstanak, jer se odvija u realno srednjovjekovnim uslovima, a učesnike elite koji su pred ispadanjem imat će šansu da se vrate ako se na farmi pokažu kao ekstremno spretni i vrijedni farmeri, naveo je Željko Mitrović na svom Instagram profilu.